Ministar za rad, zapošljavanje, boračka i socijalna pitanja Zoran Đorđević govorio je o pravima radnika u vreme vanrednog stanja. On kaže da ukoliko u vreme vanrednog stanja zaposleni u privatnom i državnom sektoru dobiju otkaz na zakonit ili nezakonit način, mogu o tome da obaveste Nacionalnu službu za zapošljavanje, ostvare svoje prava i naknadu. Đorđević je kazao da se ti građani mogu obratiti elektronskim putem na sajtu Ministarstva za rad i Nacionalne službe za zapošljavanje, dodajući da se od ponedeljka na taj način obratilo 892 lica koji su ostali bez posla. Poruka svim zaposlenima u privatnom i državnom sektoru je da mogu na sajtu ministarstva ili na novootvorenoj Viber zajednici da nađu sve informacije kada je u pitanju radno pravo i svi oni koji dobiju otkaz na zakonit ili nezakonit način mogu da se obrate Nacionalnoj službi za zapošljavanje, ostvare svoja prava i primaće naknadu u slučaju nezaposlenosti, rekao je Đorđević. Ističe da to nije novi mehanizam, već da je to pravo radnika i vrsta pomoći koja je postajala i ranije, kako bi prebrodili period dok ne pronađu novi posao. Podsjetio je da je jedna od mera vlade Srbije bila da se radnici ne otpuštaju i da im se ne smanjuju plate, dodajući da državna uprava nikoga neće otpustiti i neće korigovati plate. Mi se toga držimo i to je primjer koji mi na neki način dajemo privatnom sektoru, da posao može da se organizuje i od kuće, a da se drži na nivou, rekao je Đorđević. Govoreći o penzijama, Đorđević je podsjetio da će martovsku penziju najstariji sugrađani dobiti odjednom, a ne iz dva dela kao do sada, dodajući da će uz tu penziju do 10. aprila dobiti i jednokratnu pomoć u iznosu od 4.000 dinara. Kaže da su osmišljeni i načini kako da penzija stigne do građana, a da oni ne napuštaju svoj dom, jer spadaju u najrizičniju grupu. A jedan od načina je da penzioner ovlasti nekog za podizanje penzije, a drugi da penzioner lično pozove banku i zatraži da pošalje vrednosnu pošiljku preko pošte. Đorđević je govorio i o situaciji u staračkim domovima i hraniteljskim porodicama, te je istakao da je država izdvojila određena novčana sredstva koje je poslala lokalnim samoupravama za centre za socijalni rad kako bi nastavili sa pružanjem usluga nege i pomoći. Ističe da u staračkim domovima nema naznaka zaraze novim koronavirusom, dodajući da je država dobro reagovala i ranije zabranila posete tim domovima.